U sportskoj dvorani Midhat Hujdur Hujka u Mostaru svečano je održan Brucoški sat, gdje je rektor Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru poželio dobrodošlicu za 700 Brucoša. Ovom manifestacijom službeno je počela nova akademska godina za studente upisane na fakultete Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru. Studentima su se riječima dobrodošlice i ohrabrenje obratili rektor Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru, profesor dr. Elvir Zlomušica. Ministar obrazovanja, nauke, kulture i sporta Hercegovačko-neretvanskog kantona, profesor dr. Rašid Hadžović, te predsjednik Unije studenata Džani Pajić. Unija studenata implementirala je do sada niz projekata koji se tiču položaja studenata kao i njihovog standarda. Što se tiče projekata, tako je Unija studenata u prethodnom periodu realizovala oni projekti koji su zaista po našem nekom uvidu najveći i najbolji su svakako prvo državno debatno univerzitetsko takmičenje, kada smo ugostili predstavnike pet javnih univerziteta u Bosni i Hercegovini, između ostalog predstavnike univerziteta iz oba bosansko-hercegovačka entiteta, a moram napomenuti da su bili pozvani, dakle, svi javni univerziteti, njih 8, a 5 ih je prisustvovalo. Pored toga, Studentska univerzitetska liga, neki tradicionalni projekat koji Unija studenata realizuje već gotovo deceniju. Na 8 organizacionih jedinica i 4 univerzitetska studija odaziv studenata je bio relativno dobar. S aspekta menadžmenta univerziteta možemo reći da smo čak i zadovoljni. 8 fakulteta i 4 univerzitetska studija poslije ovoga budućkog sata pozivaju studente na matične fakultete gdje će biti realizovan dodatno uvodno predavanje od strane menadžmenta fakulteta, uvodni sati gdje će Brucoši dobiti, ajde kažem, neke dodatne materijale i upute za nastavak školovanja. Prvi upisni rok i drugi upisni rok su završeni. Na nekim fakultetima traje još upis, kao što je Fakultet informacijskih tehnologija. Upisano je negdje oko 670 studenata na ukupno upisano u prvom i drugom upisnom roku. Najveća interesovanja studenti su zakazali za studijske programe Fakultet informacijskih tehnologija, software engineering, poslovna informatika, studij zdravstvene njege. Ovaj upisni rok, prvi i drugi upisni rok za naš studij dizajn interijera je dobro jako prošao. Imamo još 2 samoupražena mjesta, zadovoljni smo sa odazivom, s obzirom da je naš studij iz umjetničke oblasti i ta brojnost prijavljenih studenata nas je pozitivno, mislim, obradovala nas je jako. Na Fakultetu informacijskih tehnologija se okupio veliki broj studenata na osnovu kojih firme koje deluju u Mostaru u stvari rade i funkcionišu. Taj veliki broj studenata je u jednom trenutku postao preveliki za kapacitet fakulteta, tako da smo mi ove godine pokušali na neki način malo da smanjimo i sad u ovom drugom roku smo primili opet malo veći broj nego što smo u prvom roku to planirali. Nakon pozdravnih riječi i studentskih promotivnih poklona, studenti su se uputili ka prostorijama 8 organizacionih jedinica univerziteta, Agromediteranskom fakultetu, Ekonomskom fakultetu, Fakultetu humanističkih nauka, Fakultetu informacijskih tehnologija, Građevinskom fakultetu, Mašinskom fakultetu, Nastavničkom te Pravnom fakultetu, kao i 4 univerzitetska studija, dizajn interijera, poslovna informatika, turizam i zdravstvena njega, gdje su upoznali nastavno i administrativno osoblje koji će im u nadolazećim godinama biti saveznici na putu nauke i napretka.